Dobar dan, moji dragi gledatelji, moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati biti će iznimne zdravstvene blagodati redovitog konzumiranja rajčica. Mi kada govorimo o rajčicama, njihovo porijeklo čak potječe 500 godina prije nove ere, ono doba Azteka i Maja, i mi u današnjem svijetu praktično znamo, vjerojatno ovaj podatak niste ni znali, da postoji više tisuća vrsta rajčica na našoj planeti Zemlji. I mi kada razmišljamo o samim rajčicama, one u svome sastavku imaju izuzetno veliki broj bitnih hranjivih sastojaka što su nama iznimno potrebiti na dnevnoj bazi. Puni su nečega što se nazivaju beta karoteni, likopeni, imaju jako puno magnezija, kalija, vitamina C, vitamina E i ostalih jako bitnih prehrambenih sastojaka za naše zdravlje. I mi kada govorimo o najbitnijim zdravstvenim blagodatima, ja bih praktično na prvom mjestu vam rekao da rajčica kao takva ima značajnu mogućnost antikancerogenog djelovanja, što je jedno, rekao bismo, od najbitnijih razloga zašto ćete vi uzimati rajčice. Jer ono što se bitno za reći, jedan od najbitnijih sastojaka same rajčice je nešto što se naziva likopen. A taj likopen, njega ćemo najčešće prepoznati u vrstama voća i povrća koji su onih žarkih boja. Dakle, mi ako na primjer uzimamo jako žarku crvenu rajčicu, znači da u njoj ima velika količina ovoga likopena. A taj likopen je u znanstvenim istraživanjima i već jako dobro potvrđen kao mogućnost antikancerogenog, antitumorskog djelovanja na veliki broj tumorskih masa, što je genijalno. Uopće saznanje. Specijalno na rak prostate, rak pluća, rak dojke, rak grlića maternice, na kraju krajeva i tekako su dobro pokazani situacije upravo inhibiranja ovih tumorskih stanica u tijelu ove osobe. Dakle, ukoliko želite preventivno djelovati ili ne daj Bože da ukoliko imate već ovakvu situaciju, koristite rajčice upravo radi likopena, jer ima iznimne svoje zdravstvene blagodati, djelovanje na same tumorske mase. Dalje što ću vam preporučiti, u svom sastavku same rajčice imaju iznimnu količinu nečega što se nazivaju antioksidansi, zeta karoteni, fitoeoteni i fitoflueni, koji se nalazi u mnogim voćem i povrćem, koji imaju značajna bitna antioksidativna djelovanja. A što to generalno znači? Dakle, vi ukoliko bolujete od bilo kojeg kroničnog oboljenja, kao što su kronična oboljenja srca, ne znam, dijabetes, artritis, kronična oboljenja mozga i slično, vi imate u svome tijelu i u svome organizmu jako veliku količinu nečega što se naziva oksidativni stres. A povrće i voće, danas specijalno govorimo o rajčicama, ima veliku količinu upravo tih poznatih antioksidanasa u svom sastavu. I na primjer, ukoliko imate upalu samoga zgloba u smislu artritisa, vi ukoliko konzumirate same rajčice, imat ćete lijepu mogućnost na prirodan način smanjivanje vaših upala. Isto ćete imati lijepu mogućnost djelovanja na, rekli smo, na bolesti srca, na same tumore, na dijabetes, i jako vam lijepo djeluje na funkciju vašega mozga. Što znači bolje pamćenje, bolja koncentracija, ono bistrije razmišljanje i prevencija svih onih teških oboljenja mozga poput Alzheimerove i Parkinsonove bolesti. Dakle, jako lijepa situacija sa svakodnevnim ili barem redovitim konzumiranjem samih rajčica. Dalje što ću vam preporučiti, jedna od bitnih razloga zašto bi vi trebali koristiti rajčice su njezino blagotvorno djelovanje na funkciju i zdravlje srca i krvnih žila. I kada iz te perspektive razmišljamo, rekli smo da ono djeluje antioksidativno, međutim, značajno će vam lijepo djelovati na smanjivanje povišenog krvnog tlaka, prirodno će vam smanjiti kolesterol i poboljšati zdravlje vaših krvnih žila. I to je ono što smo rekli puno puta ja u svojim emisijama, jedna od najgorih situacija u današnjem društvu i današnjem svijetu je upravo razvijanje
tijekom određenog broja godina nešto što se naziva ateroskleroza ili mogućnost nastanka krvnih žila, zapravo krvnih ugrušaka u krvnim žilama zajedno sa onim povišenim masnoćama. I vi ukoliko želite prevenirati ovo jedno od najtežih oboljenja, vi ćete redovito konzumirati voće i povrće, specijalno, rekli smo, jako je bitna rajčica u prevenciji, dakle, bolesti srca, krvnih žila, ateroskleroze, krvnih ugrušaka i slično, super situacija sa redovitim konzumiranjem samih rajčica. Dalje što ću vam preporučiti, dakle, rajčice kao takve vam pomažu, dakle, u zdravlju vašeg vida i u zdravlja očiju. Zaštitni spoj zvan lutein prisutan je u rajčici i vrlo je zdrav za vaše oči. Lutein čuva, dakle, i štiti vašu mrežnicu vašega oka i upravo za zdravlje očiju i zdravi vid, definitivno jedete, dakle, rajčice, imajte, dakle, lijepu, dakle, zdravstvenu blagodat, dakle, na sami vid. Jedno od bitnih razloga zašto ćete koristiti same rajčice su njezino blagotvorno djelovanje na vašu kožu, što znači vi ukoliko jedete, dakle, hranu koja je bogata vitaminima C, vitaminima E i slično, dakle, djelovanje ćete, jako ćete lijepo djelovati na zdravlje vaše kože i rajčica je tu, ajmo tako reći, itekako bitna. Pomažete isto tako definitivno u zdravlju vaših kostiju. Osobe preko 50. godine pa nadalje, a specijalno žene, puno puta zapravo imate jako veliku šansu da ćete tokom godina života i što ste stariji početi razvijati nešto što se naziva osteoporoza, porozne kosti, i vi ukoliko redovito konzumirate same rajčice imat ćete blagotvorno djelovanje i na preventivno zapravo djelovanje na samu osteoporozu. I ovo su od nekih najbitnijih zdravstvenih blagodati, dakle, konzumiranja rajčica. Ukoliko imate mogućnosti, izaberite domaće, organski uzgojene rajčice, jedite ih kad god možete i imat ćete sve ove bitne zdravstvene blagodati. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji video zapisi, a ja se toplo nadam da vam se sviđaju, imate mogućnost ovdje dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, da kliknete na ikonicu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o svakoj novoj temi koju ja radim samo za vas na mome Aura Centra YouTube kanalu. I prije nego što odete, svi moji dragi gledatelji, ukoliko trenutačno imate bilo koju bolest koja se tiče zglobova, možda imate nekakvu vrstu ozljede, tetiva, ligamenata, možda i mišića, i želite zapravo stručno, medicinski izliječiti vašu vrstu oboljenja ili bolesti sa najmodernijim svjetskim metodama, ja ovdje u Aura Centru, osobno preko 22 godine, svake godine zapravo liječim tisuće i tisuće pacijenata iz Hrvatske, iz 15 zemalja svijeta. I ukoliko upravo želite izliječiti vašu tegobu, kontaktirajte naš Aura Centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, kontaktirajte naš Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu, te posjetite našu internetsku stranicu i saznajte puno više o ordinaciji i na kraju krajeva nazovite centar, dogovorite termin i dođite kod mene u ordinaciju gdje ću se ja potruditi izliječiti vaša oboljenja.